Fudbal, 20 zanimljivih činjenica koje niste znali. Činjenica broj 1. Svetski kup u Kataru 2022. godine će uzeti više života nego 11. septembar zbog veoma loših uslova za radnike i migrante koji grade stadijume i infrastrukturu. Činjenica broj 2. 8 od 12 gradova domaćina za svetski kup u Brazilu su među 50 gradova sa najviše nasilja na svetu. Činjenica broj 3. Grad Lucijal, domaćin finalne utakmice FIFA svetskog kupa 2022. godine, još uvek ne postoji. Činjenica broj 4. 2013. godine fudbalski igrač Cristiano Ronaldo je otvorio muzej posvećen samom sebi. Činjenica broj 5. Prva fudbalska utakmica koja je zabeležena na televiziji je bio prijateljski meč između prvog i drugog tima Arsenala 1937. godine. Činjenica broj 6. Jedna od 20 povreda u fudbalu se desi zbog slavljenja golova na terenu. Činjenica broj 7. U proseku fudbalski igrači pretrče oko 15 km za jednu utakmicu. Činjenica broj 8. Diego Maradona, argentinski bivši fudbaler, ima svoju religiju čiji su članovi njegovi fanovi. Činjenica broj 9. Grad Vatikan ima sopstveni fudbalski tim. Činjenica broj 10. Ronaldinhovo sponzorstvo s Coca-Colom se završilo tako što je uhvaćen kako pije Pepsi na konferenciji za novinare. Činjenica broj 11. FIFA ima više zemalja članica nego Ujedinjene nacije. Činjenica broj 12. Originalna lopta svetskog kupa u fudbalu 2014. godine je napravljena u Pakistanu. Činjenica broj 13. 10 je najveći broj golova koji je postignut na utakmici svetskog prvenstva u meču između Mađarske i Salvadora 1982. godine. Činjenica broj 14. Poznati fudbalski igrač Mario Balotelli je Italijan, rođen od imigranata iz Gane, a odgajen od majke jevrejskog porekla. Činjenica broj 15. 1969. godine država El Salvador je vodila rat protiv Hondurasa nakon izgubljene fudbalske utakmice. Činjenica broj 16. Nemački fudbaler Mesut Ozil je donirao 300.000 evra bonusa za pobedu na svetskom kupu, plativši operaciju za 23 dece iz Brazila. Činjenica broj 17. Fudbalski fanovi u Italiji se zovu tifosi, što u bukvalnom prevodu znači prenosioci tifusa, zato što je njihov fanatizam kao groznica. Činjenica broj 18. 1967. godine građanski rat u Nigeriji je prekinut na 2 dana zato što su obe strane želele da gledaju fudbalera Pelea na fudbalskoj utakmici. Činjenica broj 19. Najbrži fudbalski gol u istoriji je postignut samo 2 sekunde nakon početka utakmice. Činjenica broj 20. Greška sudije u fudbalskoj utakmici između Argentine i Perua je dovela do pobune u kojoj je izginulo oko 300 navijača. Za više videoklipova pretplatite se na kanal Pantopedija.